Time is command team Zessa from you regular recording to made this of two band balls. Look. U Australiji je policija zaplenila 1,2 tone metamfetamina, čija se ulična vrednost procenjuje na 802 miliona američkih dolara, što je do sada najveća zaplena droge u toj zemlji. Metamfetamin je zaplenjen u zapadnom delu Australije posle kompleksne istrage u kojoj je učestvovalo više agencija. Protiv osmorice državljana Australije su podignute optužnice. Policija je navela da je droga transportovana privatnim čamcem, a potom prebačena u kombi. Uhapšena su tri muškarca iz kombija, trojica iz čamca i još dvojica iz hotela u Pertu. Zaplena droge i hapšenje su rezultat petomesečne operacije kojom je razbijena mreža krijumčara droge, prenala je agencija AP. U kombiju je pronađeno 59 vreća u kojima se nalazilo po oko 20 kg metamfetamina. Britanski pasoš ponovo će, nakon što ta zemlja izađe iz Evropske unije, imati korice plave boje, što je za mnoge ključni simbol nacionalnog suvereniteta, saopštila je vlada u Londonu. Vraćanje starog pasoša, baš kao i način na koji Britanija pregovara o uslovima pod kojima će napustiti Evropsku uniju u maju 2019. godine, zadovoljiće i one koji su glasali za izlazak iz bloka, kao i mnogi od onih koji su bili za ostanak, izjavio je britanski ministar za imigracije Brandon Lewis. Prema njegovim rečima, i oni koji su glasali za ostanak i dalje su vezani za stari pasoš. Istupanje iz Evropske unije nam daje jedinstvenu priliku da obnovimo naš nacionalni identitet i utremo novi put za nas u svetu, poručuje Lewis. Britanski pasoši decenijama su imali tamno-plave korice, ali je dizajn promenjen 1988. godine. Novi pasoš će se izdavati od oktobra 2019. preneo je Reuters. At end, women's ladies, question for you. How are you to record and words plan is Balkans at World Prostor European full time of no speak time this year of Balkans at European Prostor at Leader, I, my person, Tony Lovridge. Questions? Okay. By Tony Lovridge of Two Band World.